Ministarstvo zdravlja Republike Srbije je donelo odluku da se u Novom Pazaru osnuje Zavod za javno zdravlje. Tim povodom gradonačelnika Novog Pazara, dr. Meha Mahmutovića, je posetio direktor Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Dragan Ilić. Djelatnost u oblasti javnog zdravlja u Srbiji u užem smislu obavlja Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, zajedno sa mrežom od 3 instituta i 20 zavoda za javno zdravlje. Osnivač svih instituta i zavoda za javno zdravlje je Vlada Republike Srbije, koja je svojim osnivačkim aktom definisala njihove osnovne djelatnosti. Prema riječima gradonačelnika Novog Pazara dr. Meha Mahmutovića, sljedeći koraci odmah poslije potvrde vlade za osnivanje ovog zavoda će biti sređivanje prostora i priprema opreme. Ono što je za nas posebno značajno za grad Novi Pazar i za širu regiju je da smo dobili danas pozitivno mišljenje od ove prestižne institucije da u gradu Novom Pazaru može da se osnuje institut za, odnosno ne institut, nego zavod za javno zdravlje. Sljedeći korak je da na sednici vlade se donese rešenje o osnivanju i mi praktično možemo da pređemo na realizaciju sređivanje prostora i pripremanje opreme za Zavod za javno zdravlje. To je značajna republička institucija koja će od 2015. biti u Novom Pazaru. U interesu zdravlja stanovnika Srbije potrebno je da se u Novom Pazaru osnuje ovaj zavod, koja je prvenstveno institucija preventivne zdravstvene zaštite, što će građanima Novog Pazara, ali i okoline, pomoći da očuvaju, ali i da unaprijede svoje zdravstveno stanje, istakao je direktor ovog instituta. Mi smo procenili da, pored toga što postoji potreba u odnosu na i broj stanovnika i patologiju koja je ovde, znači odnosno oboljevanje od čega građani ovde najčešće boluju u Novom Pazaru i okolini, mi smo procenili da ovde ima i drugih kapaciteta, ima i stručnih kapaciteta, ima i prostornih kapaciteta, ima i mogućnosti i da će uz podršku i samog grada Novog Pazara i Skupštine moći da se podrži ono što je već Ministarstvo zdravlja donelo odluku, a vlada treba ovih dana da potvrdi da se ta institucija uspostavi, da objedini neke funkcije ovde koje se trenutno unutar drugih zdravstvenih ustanova odvijaju i da na kvalitetniji i bolji način pruži zdravstvenu zaštitu građanima Novog Pazara. Posebno je važno da će ova institucija odigrati značajnu ulogu za unapređivanje, ali i obezbjeđivanje bezbjedne i zdrave životne sredine, te promociju zdravlja, posebno kod mladih, dodao je direktor Ilić.